Zapratite kanal za najnovije vesti na dlanu. Zbog nedostatka sredstava u njemačkom budžetu, milione građana, uključujući oko 800.000 Srba koji žive i rade u Njemačkoj ili su korisnici penzija, mogli bi se naći u ozbiljnim finansijskim problemima. Problem je nastao jer njemačka vlada nije sprovela rebalans budžeta, što je dovelo do nesigurnosti u pogledu isplate penzije, socijalnih naknada i drugih obaveza. Nikola Rujević, novinar Deutsche Welle, tvrdi da je vladina koalicija u Njemačkoj doživjela raspad upravo zbog nesuglasica oko rješavanja budžetskog deficita. Njemačka trenutno nema usvojen rebalans budžeta za ovu godinu, niti budžeta za narednu, što stvara dodatnu nestabilnost. Iako je Ministarstvo financija odobrilo vanredna sredstva od 3,2 milijarde evra za građanski dodatak, to je samo privremeno, jer bi inače isplate mogle prestati već 7. novembra. Za pokrivanje svih troškova potrebno je još 12 milijardi evra, a mnogi predviđaju da će Njemačka nastaviti da se suočava sa recesijom, sa minimalnim privrednim rastom ove godine. Prenosi portal Kurir.rs.